Američki State Department odobrio je novu prodaju oružja Tajvanu, uključujući stotine naoruženih dronova i projektila u vrednosti od 360 miliona dolara. Prema sporazumu koji je zaključen u utorak, Tajvan će dobiti sisteme Altius 600M, koji su bespilotne letelice opremljene bojevim glavama i pripadajućem opremom po procenjenoj ceni od 300 miliona dolara. SAD će takođe obezbediti 720 dronova Switchblade kamikaza, poznati kao municija produženog dometa, zajedno sa pratećim sistemima za kontrolu vatre u vrednosti od 60,2 miliona dolara. Lutajuća municija sa malo vođene rakete koje mogu da lete oko ciljanog područja sve dok ne budu usmerene na napad. Sporazum o oružju sa Tajvanom nije bio neočekivan i dolazi u vreme povećanih tenzija između Vašingtona i Pekinga. Čvrsto se protivimo bilo kakvom obliku vojnog kontakta između zemalja koje imaju diplomatske veze sa Kinom i regionom Tajvana, uključujući prodaju oružja Tajvanu, rekao je prošle nedelje Chen Binhua, portparol kineskog državnog saveta za poslove sa Tajvanom. State Department je saopštio da predloženi sporazum služi američkim nacionalnim, ekonomskim i bezbedonosnim interesima, podržavajući stalne napore Tajvana. Tajvan će nastaviti da jača naše sposobnosti za samoodbranu i asimetrično ratovanje kako bi poboljšao naše odvraćanje, rekao je portparolka predsjedničke kancelarije Karen Kuo. Kina je dugo optuživala SAD da postiče tenzije oko Tajvana i osuđivala prodaju oružja Vašingtona Tajpeju. Pritisnite subscribe ili prati.